Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Ivona Živković. Vi gledate Hroniku Zapadne Srbije na programu Nacionalne televizije Melos. Sledi pregled najvažnijih vesti. Osnovna škola Milivoje Borović Mačkat domaćin međunarodne smotre čitalaštva Čitalići 2017. Povodom humanitarne akcije u Kraljevu, kruna za Tanju Baltić, održana konferencija za medije. Opštinska uprava i Udruženje Forca organizovali prvu tribinu o projektnom trošenju budžetskih sredstava u oblasti sporta. Milan Stamatović, predsednik opštine Čajetina, dostavio je danas u našu redakciju saopštenje za javnost. Saopštenje vam prenosimo integralno, bez skraćivanja. Diktatorska odluka Zorane Mihajlović da se Zlatibor proglasi prirodnim dobrom i da se hitnim postupkom vlade oduzme pravo na izgradnju gondole i zaustavi razvoj celog Zlatiborskog kraja još jednom pokazuje demonstraciju sile naprednjačke vlasti koja nema ni jedan objektivan argument protiv poštenih građana osim da rukovodstvo općine Čajetina i investitore koji ulažu i grade na Zlatiboru označi kao kriminalce, ratne zločince i dilere droge, izjavio je Milan Stamatović, predsednik opštine Čajetina. On je najavio da će na dan kada vlada bude raspravljala o ovoj antisrpskoj, rušilačkoj ideji promoterke trilaterale u Srbiji, pozvati predstavnike političkih stranaka, računajući i partije vladajuće koalicije, prijateljske ambasade, ali i građane Srbije, da se ispred vlade okupe i iznesu svoj stav o Mihajlovićevoj suludoj naperi. Pitam ministarku Mihajlović, kako je moguće da se baš danas setila da se bavi pitanjem porekla novca u sektoru građevinarstva, a nikada nije govorila o sumnjivim investitorima koji godinama unazad ulažu i grade širom Srbije, a ponajviše u Beogradu? Ili su oni bliski aktuelnoj vlasti i rade za njene interese za razliku od nas Zlatiboraca koji poštujemo red, rad i zakon i uprkos svim pritiscima štitimo državnu imovinu od te iste vlasti, kaže Milan Stamatović. On napominje da Zorani Mihajlović nije babo u amanet ostavio Zlatibor kao njenu prćiju da bi mogla da poklanja 2213 hektara državnog zemljišta privatnim licima, uključujući i prirodna dobra, među kojima su Ribničko jezero i jezero u centru Zlatibora. Srbija mora da se vrati tradicionalnim vrednostima, da bude na onom mestu na kome se nalazila kada je bila monarhija, ističu predstavnici Srpskog pokreta monarhista. Ovaj pokret je mlada organizacija koja se u svom programu zalaže za obnovu ustavne i parlamentarne monarhije. Mi se zalažemo za kraljevsku lozu Karađorđevića. Što se tiče ekonomskog dela politike, više ćemo se baviti i bazirati na ekonomskom i privrednom razvoju politike. Svaki proizvođač u okviru poljoprivrede mora da obezbedi svoj plasman robe, na slobodno tržište prema Ruskoj federaciji i zemljama Evropske unije. Turizam je jedan od veoma vodećih razvoja u Srbiji. Osnovna škola Milivoje Borović Mačkat proteklog vikenda bila je domaćin međunarodne smotre čitalaštva Čitalići 2017. U ovom projektu, koji je podržan od strane Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije i biblioteke Vuk Karadžić iz Aleksinca, učestvovalo je 56 škola, a na takmičenje se odazvao 121 učenik. Da bi organizacija ovog republičkog takmičenja bila na visokom nivou, što su mnogi od učesnika i potvrdili, osnovna škola Milivoje Borović Mačkat pripremala se tokom cele godine. Direktor škole Ivan Ivanović kaže da su iskustvo u ome nastavnici i đaci stekli zahvaljujući aktivnom učešću na republičkim smotrama koje su organizovane u drugim školama u Srbiji. Učesnicima je data mogućnost da budu smešteni kod roditelja učenika škole, što su i gosti i domaćini sa zadovoljstvom prihvatili.
Svi roditelji škole iz Šljivovice, iz Krive Reke, iz Mačkata su jako radosno, da kažem, primili tu vest i jedva su čekali da im se dodeli dete koje oni preuzimaju na smeštaj kod sebe, da ga ugoste, a to svakako ima i još jednu notu, neku notu druženja, upoznavanja raznih krajeva, jer dete čim dođe razmeniće brojeve telefona, ispričaće nešto o svom kraju i možda i naši učenici budu nekad njihovi gosti. Učesnici pete smotre čitalaštva bili su prošlogodišnji domaćini iz opštine Ražanj. Direktorka škole iz Ražnja Dragana Milenković pohvalila je celokupnu organizaciju ovog takmičenja, kome se, kako kaže, jednako raduju đaci, nastavnici i učitelji. Divno smo dočekani, organizacija je na vrhunskom nivou, to su one sličnosti kako je bilo kod nas, puno štandova, puno učesnika, puno škola koje su se odazvale i nadamo se da ih ima još više i bit će ih nadalje. Ova smotra i sama inicijativa čitanja, prikazivanja, pročitanog, umetnost kazivanja, razumevanja je zaista neopisivo lepa. Ja bih volila da ova manifestacija živi još mnogo, mnogo godina i nadam se da hoće. Škole koje su uzele učešće u ovoj manifestaciji imale su mogućnost da na zanimljiv i kreativan način predstave nezaboravljene velikane svoga kraja. Konkurencija je bila veoma jaka, a titulu pobednika poneli su domaćini. Mi smo odabrali neke od poznatih pjesnika, to su Ljubivoj Ršumović, Mihajlo Ćupović, Budim Katošić, kao i neke bitne istorijske ličnosti sa ovih prostora. Učenici su se takmičili u pet kategorija – kreativci, klikeraši, raskolničari, glasnici i vesnici. Što se tiče učenika sa teritorije opštine Čajetina, u kategoriji klikeraši prvo mesto pripalo je Vukašinu Vilotijeviću, učeniku prvog razreda iz osnovne škole Dimitrije Tucović Čajetina. Prvo mesto osvojila je i Anđela Gojković, učenica sedmog razreda osnovne škole Milivoj Borović iz Mačkata. U istoj kategoriji treće mesto dele Jovana Gudurić i Jovana Radojičić, učenice četvrtog razreda iz Mačkata, a pohvale su dobile Jovana Krejović drugi razred i Danijela Dedović šesti razred također iz Mačkata. Povodom humanitarne akcije posvećene je našoj mladoj 15-godišnjoj sugrađanki koja boluje od cerebralne paralize pod nazivom Kruna za Tanju Baltić, danas je održana konferencija za medije. O akciji su, pored koordinatora Kancelarije za mlade grada Kraljeva, koja je bila i organizator, govorili Marina Baltić, majka Tanje Baltić, kao i gradonačelnik Kraljeva, dr. Predrag Terzić. Kraljevački maturanti koji su ove godine učestvovali u manifestaciji Maturski ples i kupili krunu za pomoć Tanji Baltić, položili su ispit humanosti, što je i suština akcije. Marina Baltić, majka devojčice Tanje, kojoj su zbog bolesti neophodne hiruške intervencije, zahvalila se maturantima i organizatorima što su pomogli Tanji, ali dodala da je, nažalost, mnogo dece koji zbog nedostatka novca za lečenje gube bitku i neophodna im je pomoć. Htjela bih opet da pozovem sve da se ugledaju na ovaj tim koji je radio i da pomognu ne samo mojoj Tanji, nego nažalost ima još mnogo, mnogo dece, mnogo, mnogo osoba kojima je novac preko potreban, jer naš sistem zdravstva ne podržava, ne pokriva sve moguće, sve što nama treba. Tako da, eto, zamolila bih kogod može da pomogne ne samo mom detetu, nego mnogima. Ja bih iskoristio priliku da se kao koordinator Kancelarije za mlade zahvalim svim maturantima grada Kraljeva koji su položili svoj test humanosti. Zahvalio bih se volonterima koji su i dan danas ovde sa nama i koji su na volonterskoj bazi izneli sve ove dane i svu ovu akciju, i sledeće godine ćemo nastaviti tradicionalno četvrti put sa ovakvom akcijom. Ako vam se učini da je u našem gradu osoba sa posebnim potrebama malo, to nažalost nije tako. Njih ima, ali su često zatvoreni u svojim kućama jer nemaju šansu da budu sa nama, rekao je gradonačelnik Kraljeva dr. Predrag Terzić. Mislim da moramo da radimo mnogo na popravljanju arhitektonskih uslova u našem gradu, kako bi i oni mogli da bez prepreka odlaze sa jedne lokacije na drugu, da treba da prilagođavamo naše ulice i trotoare tome. Drago mi je što je konačno započela rekonstrukcija ulice Vojvode Putnika i što ćemo po prvi put u Kraljevu imati tartinu stazu, odnosno takvu stazu koja će biti prilagođena potrebama slepih.
Gradonačelnik Terzić je dodao da će grad nastaviti da pomaže adekvatno svojim mogućnostima, ali da problem treba rešavati sistemski. Nije rešenje da mi stalno skupljamo novac, da stalno ove naše divne maturante molimo da pomognu, da molimo privrednike, da molimo nekog drugog, da mi kao grad nastojimo da pomognu. Mi ćemo tako rešavati pojedinačne probleme, ali konačno se mora ovaj problem rešiti na nivou države. Ovo je ispit humanosti ne za građane, ovo je ispit humanosti za zakonodavce. Ovogodišnja manifestacija, odnosno prihod prikupljen kupovinom krune po ceni od 100 dinara, koji će biti isplaćen za pomoć u lečenju 15-godišnje Tanje Baltić, koja od rođenja boluje od cerebralne paralize, iznosi 120.000 dinara. Kako će se odvijati projektno finansiranje u sportu na lokalnom nivou, bilo je ključno pitanje tribine koja je organizovana u Požegi. Iako je odziv sportskih klubova bio relativno slab, diskusije su bile izuzetno zanimljive i korisne za sve učesnike. Uz podršku opštine Požega, Beogradskog fonda za političku izuzetnost i Asocijacije nezavisnih elektronskih medija ANEM, Požeško udruženje Forca je organizovalo prvu u nizu tribina sa temom projektno korišćenje budžetskih sredstava. Prva tribina je bila posvećena načinima korišćenja sredstava u oblasti sporta, a što je regulisano novim zakonskim propisima u ovoj oblasti. Cilj niza tribina je da se što širi broj građana upozna sa načinima korišćenja, ali i kontrole trošenja sredstava iz lokalnog budžeta. Sport smo izabrali kao temu za koju znamo da vlada veliko interesovanje u Požegi i veliki broj ljudi je vezan za sport na direktan ili indirektan način. Zbog toga smo izabrali ovu temu, a iskoristili priliku, zato što se menja način finansiranja sportskih klubova, da čujemo mišljenje predstavnika sportskih klubova, znači onih krajnjih korisnika budžetskih sredstava, šta misle o dosadašnjem načinu finansiranja, šta misle o tom nekom budućem načinu finansiranja i da daju neke predloge konkretne šta i kako raditi dalje u narednom periodu. Ono što smo zaključili ovde tokom moje debate jeste da pre svega treba da se sportski radnici upoznaju sa novim načinom kako bi mogli onda na kvalitetan način da daju neke sugestije i predloge šta raditi i na koji način finansirati sportske klubove i kako postojeći zakonski okvir u skladu sa normativima uskladiti sa potrebama naše lokalne zajednice. Tako su predstavnici opštinske uprave prisutne predstavnike sportskih klubova upoznali sa osnovnim odredbama pravljenja projekata na osnovu kojih će u buduće biti odobravana, ali i opravdavana sredstva koja klubovi dobiju iz budžeta. Međutim, diskusije su pokazale da je dosta nepoznanica u ovoj oblasti i da će saradnja svih aktera biti i te kako neophodna. Uglavnom su bile tu neki problemi zbog planiranja njihovih obaveza u sezoni. Njihova sezona znači traje i ne poklapa se za budžetskom godinom. To je ono što sam ja ovdje iznio. Zakon o budžetskom sistemu je jasan. 1. januar, 31. decembar. Sve ostalo, znači kada gledate, kada njima traje sezona, njima je sezona, da li je to septembar, oktobar, više ne znam, juniju, to više nije ni bitno, ali ne poklapa se sa budžetskom godinom. Budžetska godina i planiranje sredstava u opštini Požega jeste 1. januar, 31. decembar. I u tom smislu opština i lokalna samouprava planira svoja sredstva. Samim tim, moramo još jednu stvar da razumemo. U budžetu stoji, to je podrška sportskim klubovima, odnosno dotacije. Nije to finansiranje svega onoga što bi oni htjeli ili želeli, prosto opština daje kao podršku, dotacije, pomoć njima u njihovom tim sportskim aktivnostima i to se mora tako i razumjeti. I zato i taj projekat služi da oni kažu za što će to potrošiti, u koje namjene će utrošiti ta sredstva i na kraju će morati to sve i dopravdati. A da bi se sve ovo upodobilo sa zakonom, ali i potrebama klubova i mogućnostima lokalne samouprave, dogovoreno je da najdalje za mjesec dana bude održan još jedan sastanak na kome bi se sportski klubovi detaljnije upoznali sa procedurom izrade i predaje projekata kako bi u sufinansiranju sporta u Požegi bilo što manje problema.
U Srbiji će sutra biti promenljivo oblačno i nestabilno vreme, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Ponegde će biti kratkotrajnih nepogoda sa kišom i gradom, duvaće u većini krajeva slab vetar, na severu i umeren zapadni, severozapadni, najniža temperatura oko 15, najviša dnevna od 21 do 24 stepena. U četvrtak i petak promenljivo oblačno i svežije sa čestom pojavom kiše, pljuskova i grmljavine, temperatura u porastu. Još jedno podsjećanje na vesti koje su obeležile današnji dan. Osnovna škola Milivoje Borović Mačkat domaćin međunarodne smotre čitalaštva Čitalići 2017. Povodom humanitarne akcije u Kraljevu, kruna za Tanju Baltić, održana konferencija za medije. Opštinska uprava i Udruženje Forca organizovali prvu tribinu o projektnom trošenju budžetskih sredstava u oblasti sporta. Bilo je to sve što smo vam pripremili za utorak 23. maj. Ostanite uz naš program. Prijetno večer.